da policija radi svoj posao, dokaz su rezultati rada u prethodnih 8 meseci. Može se reći da se da jedna konstatacija na osnovu svih apsolutnih statističkih podataka, ali relevantnih podataka, da je stanje povoljno. Ukupno je otkriveno 1030 krivičnih dela, dok je u istom periodu prethodne godine je prijavljeno 1131 krivično delo, što je smanjenje za nekih 8,93%. Mnogo se radilo u oblasti opšte kriminaliteta, gde su najzastupljenije teške krađe i gde je procenat rasvetljenih slučajeva 85,71%. Zaplenjeno je 22 kilograma raznih vrsta narkotika, kao i velike količine akcizne robe. Povećanje je zabeleženo u oblasti ekološkog kriminaliteta. Jedan od aspekta delovanja, moderne policije, je i suzbijanje tog ekološkog kriminaliteta, nova bezbednosno ugrožavajuća pojava. Tu je, kao što vidite, iz ove oblasti registrovano 27 krivičnih dela, dok u istom periodu prošle godine registrovano 14 krivičnih dela i u strukturi 3 krivičnih dela, maksimalna aktivnost u saradnji sa ostalim linijama i strukturama, državnih organa, dali smo na suzbijanju šumske krađe, vidite koliko je evidentirano, nezakoniti lov, ubijanje mučenih životinja, nezakoniti ribolov, to su krivična dela koje figuriraju u ovoj oblasti. Mnogo pažnje posvećuje se i borbi protiv nasilja, gde je prijavljeno 106 počinilaca, od kojih je 13 zadržano. Prošle godine zadržano je 7 nasilnika. Pešaci su i dalje najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, a u toj oblasti je 110 osoba zadržano zbog vožnje u alkoholisanom stanju. Pripadnici policijske uprave Vranje posebno su opterećeni radom na suzbijanju krivičnih dela, kao što su nedozvoljeni prelazak državne granice i krijumčarenje ljudi. U ovoj godini u prvih 8 meseci je otkriveno 54 krivičnih dela, broj učinilaca 68, ukupno je uhapšeno 15 lica, zadržano je 51 lice u skladu sa zakonom o krivičnom postupku, gde je vezano za ova krivična dela obuhvaćeno negde oko 530 ilegalnih migranata u ovim krivičnim prijavama. Što je bitno? Kažem vam, opterećuća problematika je vezano za ove migracije ilegalne. To je da je u prvih 8 meseci ove godine kroz naše područje defilo preko 90.000 migranata. Sve nestale osobe u ovoj godini su pronađene, a u akcijama Tsunami i Ciklon uhapšene su 4 osobe sa našeg područja, rekao je Živković. Leš pronađen kod Markovog kaleta je identifikovan i radi se o muškoj osobi sa teritorije grada.